Nekada nezamislive, maske su postale nezaobilazni deo svakodnevice. Sa njima i fizička distanca, manje je rukovanja, ali i zagrljaja. Rat čovečanstva sa COVID-om i dalje traje. Vakcina je novo oružje u borbi protiv nevidljivog neprijatelja i dugo je čekana. Od juče je i u Srbiji. Ovo je korisno. Treba da se primi. Da, primio bi. 100%. Nemam nikakvo mišljenje, iskreno. Jel biste se vakcinisali? Pa ne. Nije bi sam primila vakcinu. Mislim da otricajte ne. Mislim da treba svi da prime. Kad smo bili deca, niko nas nije ni pitao da li hoćemo ili nećemo i mnoge bolesti su iskorenjene. Iako se svet u vakcinu uzda, neverica među ljudima ipak postoji, između ostalog i zbog mogućih kontraindikacija. Kada su u pitanju kontraindikacije za ovu vakcinu, to su samo preosjetljivosti na neki od komponenti vakcine. U Srbiji se ispituju i ruska i kineska vakcina, navodi direktor Agencije za lekovi i medicinska sredstva Saša Jacović. Prva je vakcinu u našoj zemlji primila premijerka. Poručuje da je početak imunizacije početak kraja pandemije. Mi smo očekivali 10.000 doza u decembru od Pfizer-BioNTech-a. Stiglo nam je 4870, ali sa druge strane očekujemo da će početkom januara stići još dodatnih 16.000 doza. Onda tokom januara očekujemo značajno veće količine kineske vakcine, Sinovac, ali za, ja mislim, u najskorijem roku i ruske vakcine Sputnik V. I kao što sam rekla, onda tek recimo početkom drugog kvartala očekujemo dodatne količine AstraZeneca i ja se nadam, razgovaramo sa njima, nadam se da ćemo uspjeti da dobijemo i vakcinu američkog proizvođača Moderna. Dodaje, u prvom kvartalu naredne godine oko 2 miliona doza vakcine bi trebalo da bude u Srbiji. Posle Brnabićeve i ministarke Kisić-Tepavčević vakcinu su primili najstariji korisnici domova za starije. Ova kategorija stanovništva je i među najugroženijima u vreme pandemije. U prvoj fazi planirana je i imunizacija zdravstvenih i radnika u domovima za starije, kaže epidemiolog dr. Predrag Kon. U drugoj i trećoj fazi... Prvo idu oni koji su najosjetljiviji također u opštoj populaciji i tu ima podela na starije od 75 i preko 65 godina. Zatim idu hronični bolesnici i listom svi ostali koji se nalaze u takvim grupama gde su u dodatnom riziku. Obavezna i preporučena aktivna imunizacija u Srbiji regulisana je Zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Na ovaj način sprečava se obolevanje od tuberkuloze, tetanusa, dečje paralize, malih boginja i drugih zaraznih bolesti, a svet se nada uskoro i virusa korona.